Znate kako, rat u Srebrenici izbio, znači, ranih dana, aprila 1992. Donekle je bilo to za očekivati, već se stvorila nekakva atmosfera, odvojila se Slovenija, odvojila se Hrvatska, rat u Hrvatskoj je buktao u to vrijeme. Dok su 1992. početkom, znači aprila, već 6. i 7. aprila, već bile prve žrtve u Bijeljini i Zvorniku, što je i asociralo na to da će rat proširiti se na cijelu Bosnu i Hercegovinu. U enklavi je bilo strašno teško živjeti. Bila je glad. Kad sad nekom kažem da ja nisam 18 dana, 93. vidio kruh ili hljeb, kako god hoćete, da ga nisam vidio čak ni na slici, da ne kažem sad u rukama, to je nezamislivo. Neko bi me možda napravio ludim. Bilo se malo popravilo stanje sa dostavom hrane iz Evrope i Evropske unije putem UN-a, gdje sam ja, neki mi malo čudno gledaju na to, 93. zaljubio se, oženio se, 94. dobio sina, hvala Bogu, živi dan danas. Sve je to bilo dan za dan. Živjeli smo, daj Bože, bolje. Međutim, nije nikad bilo bolje sve do tog prokletog 11. jula, kad je postalo zaista katastrofalno. Sad pritisni, hoću urlanja da čujem, juriš! Ajde, brate, sad pritisni, frkaj mi je, sad pritisni, NATO pakt nam ne može ništa.